Pratite pregled vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandar Kenig. Potpredsjednik SAD-a Joseph Biden doputovao je danas u Beograd gdje je razgovarao sa srpskim državnim vrhom, a na aerodrom Nikola Tesla sleteo je oko 14 časova. Svečani doček organizovan je i u Palati Srbije gdje je posle razgovora dveju delegacije i tete-a-tete sastanka Vučića i Bajdena iza zatvorenih vrata održana i konferencija za novinare. U odlazećoj američkoj administraciji Joseph Biden zadužen je za Balkan, a u svoju drugu posjetu Beogradu stiže neposredno po formiranju nove vlade. Teme razgovora su dijalog Beograda i Prištine, kao i još neka otvorena, ali nezaključena pitanja, poput paljenja američke ambasade, slučaja Bitići, te mimo bilateralnih odnosa, pitanja koja također manje više nisu nova, uključujući odnose sa Rusijom, migrantsku krizu i terorističke napade. Švedska je uvijek podržavala Srbiju na evropskom putu, nije nas uslovljavala, već se uvijek ponašala kao prijatelj sa željom da pomogne, poručuje premijer Aleksandar Vučić, zahvalivši švedskom premijeru Stefanu Levenu na takvom stavu njegove zemlje. Srbija ima punu podršku Švedske na evropskom putu, rekao je Leven i dodao da mu je sinoćni doček bio jedan od najlepših. Pripadnici policije u Inđiji su operativnim radom pronašli dvojicu muškaraca starosti 20 i 42 godine za koje se sumnja da su prošle nedelje iz voćnjaka u privatnom vlasništvu na području Inđije ukrali oko 600 kg breskvi i prodali ih na jednoj od novosadskih pijaca. Protiv njih će biti podneta krivična prijava za krađu u nadležnom tužilaštvu. Devetoro najboljih učenika staropazovačkih osnovnih škola otputovalo je danas na nagradno putovanje na ostrvo Krf u okviru projekta Stopama naših predaka, koje organizuje Patrijaršija Srpske pravoslavne crkve. Projekat predstavlja jedinstvenu akciju kroz koju se deca na edukativan i praktičan način upoznaju sa istorijom Prvog svjetskog rata, tradicijom, jezikom, pismom, verom, sa posebnim osvrtom na pomenuti istorijski period i boravak srpske vojske i naroda na ostrvo Krf od 1916. do 1918. godine. U popodnevnim časovima ispred Patrijaršije u Beogradu, odnosno Saborne crkve, učenike su ispratili patrijarh Srpske Irine i Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova. Staropazovački Crveni krst se priključio akciji u prikupljanju pomoći ugroženima u Makedoniji. Nakon katastrofalnih poplava koje su Makedoniju pogodile tokom jakog nevremena pretprošlog vikenda i izraženih potreba za pomoć od strane Crvenog krsta Makedonije, kao interesovanja građana Srbije, Crveni krst Srbija poziva sve koji su spremni da pomognu ugroženom stanovništvu da to učine novčanom donacijom na tekući račun Crvenog krsta 205-205-818-39 sa pozivom na broj 6014-355-0000 pod naznakom pomoć stanovništvu Makedonije. Ovoj akciji se priključio i Staropazovački Crveni krst. Sva prikupljena sredstva bit će prosljeđena Crvenom krstu Makedonije, o čemu će biti obavješteni i donatori i javnost. Članovi izvođačkog ansambla Kuda mladost iz Nove Pazove otputovali su juče na turneju u Mađarsku gdje ih očekuju učešće na Međunarodnom festivalu folklora. Festival se održava u mestu Sarvara. Ove godine okuplja 12 ansambala iz Mađarske, Makedonije, Crne Gore, Grčke, Rumunije, Indije, Turske, Španije i Srbije, čiji je predstavnik Novopazovačko društvo Mladost. Svako veče ih očekuju nastupi na kojima će prikazati vrednosti kulturne baštine sa ovih prostora. Festival u Sarvaru se završava u nedjelju. Vreme sutra prepodne sunčano i toplo, sredinom dana i posle podne na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vetar u skretanju na severozapadni, a maksimalna temperatura oko 32 stepena. To bi bilo sve u ovom izdanju vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.